farz. Neću znat. Neću znat. Od prilike, pa, od prilike, ono, farz je u islamu, ono, kao pravilo nešto dobro čin, kao... Je li obaveza ili dobrovoljno? Kako bi to? Pa, trebalo bi da bude i obaveza, ali uglavnom se radi dobrovoljno, ja. A to ti je klanjanje farza, to. I tako to. Je li obavezno ili dobrovoljno? Dobrovoljno više. Mislim, obavezni narod je više obavezni, znate. To hoće da uradi, gotovo. Šta se podrazumijeva onako kad kažu to je farz muslimanu? Pa, šta ja znam, kako ko, neko onako, neko onako tumači, to je to. A što, obavezno klanjanje namaza. Jeste. A kako bi, šta se podrazumijeva sve pod farzom onako kad kažete šta je farz muslimana? O, farz je glavno sve što vjerski, ako se vjera nalaže, to je sve farz i ponašanje i samo klanjanje. Farz je klanjati pet namaza farza. Šta još podrazumijevamo pod farzom? Farz jednog muslimana? Pa sve što je lijepo, sve što je lijepo, korisno čovečanstvu, društvu, to je neki način farz. Farz je naređeno od Allaha da se klanja i to je zakon tog po Kur'anu. On je farz. Sunet je od Muhameda alejhiselam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani slušaoci i gledaoci, assalamu alaikum. Riječ fard ili farz su stroga, neopoziva, bezuvjetna naredba, radnja, dužnost, obavezu koju je uzvišeni Allah Đelešanu propisao ljudima da čini. U većini pravnih škola ovaj termin se koristi kao sinonim za vađib. Hanefijska pravna škola ipak pravi razliku između farza i vađiba. Za njih je farz obaveza koju je naredio sam Bog i izbjegavanje obe obaveze jeste grije. Na drugoj strani vađib, indirektna obaveza koja je proizašla iz zakona i njegovo izbjegavanje ne mora neophodno biti grije. Najizrazitiji su farzovi pet dnevnih namaza, džuma, dženaza, post, zekijat, hadž, abdest, gusul. Farz radnje dijelimo na fardi ajn i fardi kifaje. Fardi ajn su stroga zapovjed obligatne, pojedinačne i nezamjenjive Božje dužnosti zdravom i punoljetnom, umno i fizički sposobnom muslimanu i muslimanki strogo naređene radnje koje su dužni lično izvršiti, a to su farz namazi, ramazanski post, zekijat, hadž, osnovno znanje o islamu. Fardi kifaje, stroga naredba ili obligatna, grupna i nezamjenjiva Božja dužnost dijelu zajednice što su i dužni izvršavati muslimani. Znači, fardi kifaje su radnje koje su obavezni izvršiti svi muslimani, ali ako jedan broj obveznika tu dužnost izvrši, sa drugih je spala ta odgovornost. Ili to je obaveza koje su oslobođeni ostali muslimani, ako je izvršila jedna grupa njih. U ovu dužnost spada dženaze namaz, obrazovanje stručnjaka, čuvati islam i njegove vrijednosti. Farz su Kur'anom propisane obaveze i radnje, stroga vjerska dužnost čije je neizvršavanje kažnjivo, a izvršavanje zaslužuje nagradu. Ko farzove ne vjeruje, prestaje biti musliman. Ako ih vjeruje, a ne izvršava, čini velike grijehe i zaslužuje Božju kaznu.